Bosanski reper Sajfer, pravog imena Adnan Nikšić, ranjen je danas na području opštine Ilidža. Prema informacijama koje je potvrdila njegova supruga Lejla Nikšić, upucan je u nogu tokom fizičkog sukoba. Lejla je vidno potresena i ispričala je da je sve počelo verbalnim sukobom sa dvojicom mladića. Sajfer je, kako tvrdi, golim rukama pokušao da otme pištolj. Došlo je do guranja, a zatim i do pucnje. U tom trenutku pogođen je u levu potkolenicu. Prema njenim rečima, izgubio je mnogo krvi. Izjavila je da je sve počelo bezazlenim dobacivanjem koje je eskaliralo u ozbiljan incident. Ministarstvo unutrašnjih poslova kantona Sarajevo potvrdilo je da se muškarac inicijala An javio u dom zdravlja Ilidža sa prostrelnom ranom noge. Kako navode, još uvek se utvrđuju sve okolnosti pod kojima je došlo do pucnjenja. Incident se dogodio na području kod reke Željeznice između Butmira i Sokolović kolonije. Sajfer je trenutno van životne opasnosti, a istraga je u toku. Očekuje se više informacija u narednim satima.